Zaista smo ove godine osvojili veliki broj nagrada. Ja sam na trećem internacionalnom festivalu Primavera u Bijeljini, koji se održao, osvojila drugu nagradu u kategoriji solo pjevanje. Pripremio me profesor Siniša Pajić. Zatim u Požarevcu sam osvojila prvu nagradu u kategoriji dvoglasno pjevanje sa drugarom Đorđem Nenićem. Pripremala nas je profesorica Dragana Đurić. I išla sam na 25. po redu, da li je republičko takmičenje u Banja Luci. Učestvovala sam u dvije kategorije, to su klavirski duo, gdje smo moja drugarica Anđela i ja osvojile u kamernoj muzici. Osvojile smo prvu nagradu, pripremala nas je profesorica Nataša Sobo i profesor Siniša Pajić. I ja sam osvojila prvu nagradu u kategoriji solfeđo. Andrijana Spasojević samo je jedna od talentovanih mladih ljudi koji su u muzičkoj školi Stevan Stojanović Mokranjac u Bijeljini donijeli čak 45 nagrada. Naime, sve ove nagrade osvojene su na nekoliko takmičenja u martu, a kako pojašnjava Mladen Jefimić, direktor škole, učenici su osvojili 27 prvih, 12 drugih i 6 trećih nagrada. Ove godine muzička škola Mokranjac iz Bijeljini uzela je učešće na Internacionalnom festivalu muzike Primavera u Bijeljini, gdje smo osvojili 12 prvih nagrada, 3 druge nagrade i 2 treće nagrade. Zatim smo učestvovali na takmičenju mladih solfeđista Požarevac, gdje smo osvojili 3 prve nagrade, 3 druge nagrade i 1 treću nagradu. Zatim internacionalni festival muzike Sirmium, Sremska Mitrovica, tu smo uzeli 1 prvu nagradu. Posle toga je na redu prvo otvoreno školsko takmičenje u Doboju, 3 prve nagrade i naše domaće, odnosno republičko takmičenje muzičkih škola u Banja Luci. Profesori i učenici nastavljaju da se pripremaju za takmičenja koje im predstoje u narednom periodu. I očekuju nas još dva takmičenja u ovoj školskoj godini. To je Međunarodni festival muzike u Grjeviku, gdje imamo jako veliku konkurenciju, 47 učesnika sa njom u njenoj kategoriji i takmičenje krajem maja u Beogradu. Muzička škola učestvovala je na festivalu u Bijeljini, u Požarevcu, Sremskoj Mitrovici, Doboju, te Banja Luci i Beogradu.